Lukijan Mušicki, glas narodoljubca. Odlomak. U tuđmi narod da s ne prelijemo, nek nas greju, mislite. Da, nek nas greju, pa i gdelu vode. Trulo zrno, gola reč. Nas sviše Sveti Sava, Dušan, Motre, jesmo li mi dostojni njih? Amanet njin, u dobru složni bute. Prud sam slab, u snopu jak.